Molitva Majci Božijoj. Molitva starca Nikona Jerusalimca, Gorički zbornik, 15. vek. Primi sve blagomoćna, prečista vladičice, Bogoroditeljko, časne darove. I tebi jedinoj prikladne od nas nedostojnih slugu tvojih. Od svih pokoljenja izabrana, koja si se od svih stvorenja nebeskih i zemaljskih uzvišenija javila, svetija od heruvima i od serafima slavnija, od pamtiveka skrivena tajna i anđelima nepoznata, koja si od anđela radost primila. Koju pohvalu da ti prinesemo, prečista? Kako da te nazovemo, Bogorodice? Jer proročkih reči saglas je, slušali smo mi o tebi. Anđelsko stajanje pred tobom gledali sa strahom i trepetom, čedno rodivši za čelom, jer nosiš telo čovečije, primivše ga i onog koji nosi sve i svja i koji je propovedi svih svetih o tebi ispunio. Vladičice, ne prezri malo moljenje moje, sagreši smo da ne poginemo. Ti si zastupnica rodu čovečijem, jer si rodom milostiva i koja si milostivoga rodila. Prečiste usne otvori i milostivom molitvom umoli ga za nas. Ti koja si čistija od sunca i koja si zasijala da nas ogreješ, nas koji sedimo u tami, tvoje najmilostivije zastupništvo pred njega stavljamo, da nas prečistim tvojim molitvama izbavi one grozne i strašne muke u dan njegovog drugog dolaska.